Poštovani gledalci, dobro večer i dobrodošli u emisiju Stav. Naš večerašnji gost je Zlatan Klokić, ministar u Ministarstvu za evropsku integraciju i međunarodnu saradnju. Novo ministarstvo, pa dok ovaj naziv malo naučimo kako izgleda u Vladi Republike Srpske. Dobro večer, dobrodošli. Dobro večer vama i gledalcima kanala 3. Gospodine Klokiću, evo, reizabrani ste drugi mandat, kažu vlada kontinuiteta. Je li tako? Pa tako je. Znači, evo, ovo je jedna od najdugovječnijih koalicija na Balkanu, koju čini Savez nezavisnih socijaldemokrata, Socijalistička partija i DNS. Sada su tu uključene još neke političke partije, tako da sadašnju vladu čini ukupno 6 političkih subjekata i jedna komotna većina. Vlada je izabrana sa 54 glasa u Narodnoj skupštini, odnosno sa 54 poslanika, i sve one politike koje je vlada provodila u prethodnih 12 godina nastavit će i dalje, još snažnije, još intenzivnije. I fokus će biti 7 stubova koje je premijer juče u svom ekspozeu iznio. A pošto se tiče i mog ministarstva, jedan od stubova bit će upravo evropske integracije i međunarodna saradnja, regionalna i međunarodna saradnja. Kad kažete 54 narodna poslanika, to je jedna apsolutna većina koja nije ni u jednom trenutku upitna i možda jedna od većih većina, da kažem, kad je vlada izabrana vlada Republike Srpske. Šta to znači vama kao ministru? To znači jednu dodatnu i obavezu, ali znači i jednu komotnu situaciju koju u prethodnom sazivu nismo imali, jer znamo da je na početku bilo 44 poslanika koja su podržavala prethodnu vladu, tačno, ali to se mijenjalo vremenom. Ono što znači ova većina od 54 poslanika, rekao sam, znači dodatnu obavezu ne samo meni kao ministru, nego i premijeru, da ima određenu podršku, odnosno veliku podršku onih koji su birani u Narodnoj skupštini, i nadam se da ćemo tu podršku opravdati svojim radom, jer sam premijer je rekao da će cijeniti se rad i svih pojedinačno ministara i da će svaka stranka imati po jednu priliku da predloži drugo ime ministra, a da već sljedeći put neće se razmatrati, nego će to biti slobodan izbor premijera. Vi ste imali do sada saradnju dobri sa gospodinom Viškovićem, sadašnjim premijerom, koji je bio šef poslaničkog kluba SNSD-a. Znate se, što kaže, dobro iz istog grada. Kakav je gospodin Višković za saradnju? Gospodin Višković zna biti, on je otvoren jako za saradnju i veoma principijelan, i nije čovjek koji je konfliktan, nije čovjek koji usko gleda stvari, pokušava znači da ima širinu, i nadam se da to je svakako na ovoj poziciji će mu i trebati, a ono kao šef poslaničkog kluba pokazuje znači da je to uspješno vodio u prethodne 4 godine, da i kada je parlament bio u određenoj krizi, da je on bio čovjek koji je uvijek tražio kompromisna rješenja, sjedao sa drugim političkim subjektima i nastojao da sve one krize koje su bile u određenom periodu da se prevaziđu na najbolji mogući način. Pitam vas to iz razloga što čovjek dolazi sada relativno nov na ovako velikoj političkoj sceni, mada ni šef poslaničkog kluba vladajuće partije nije mala stvar, ali dolazi iz zakonodavne sad u izvršnu vlast, i to je sigurno jedna nova priča i jedna nova stvar. Ali ovo, već rekao smo, vlada kontinuiteta, jedan broj ministara već ste radi, već sarađujete i tako. Vi ste od mlađih ministara u vladi Republike Srpske. Trenutno najmlađi. Dobro, nisam htio baš to da kažem, ali to ne znači da nemate apsolutno povjerenje ljudi koji su vas, evo, po drugi put izabrali za ovu. E sad, imate isto ministarstvo, ali sa novim obavezama, novim nadležnostima i sa promijenjenom u jednoj mjeri vrstom aktivnosti, vrsta posla. Šta znači novo ministarstvo, šta vam se tu mijenja i koje su to nove obaveze? Pa mijenja se naziv ministarstva prije svega. Sada prelazimo iz Ministarstva za ekonomske odnose i regionalnu saradnju u naziv za evropske integracije i međunarodnu saradnju.
Ono što moram istaći jeste da je i u ranijem periodu ministarstvo imalo obaveze da prati proces evropskih integracija kada je Republika Srpska u pitanju, a rekao sam da je jedan od fokusa, odnosno 7 stubova koje je premijer obrazlagao, jesu upravo evropske integracije i to znači da Republiku Srpsku očekuju obaveze kada je u pitanju evropski put. Moje lično mišljenje je da Bosna i Hercegovina u toku sljedeće godine će dobiti kandidatski status i tada... Vjerujete u to da ćemo dobiti iduće godine? Da, ja vjerujem da hoćemo i ukoliko želi i Evropska unija da Bosna i Hercegovina, odnosno da političke elite ostanu pri evropskom putu, onda je sasvim realno i očekivanje je da taj kandidatski status dobijemo veoma brzo. Ja bih volio da on bude u prva 3 mjeseca sljedeće godine, ali vidjet ćemo. Kada je Bosna i Hercegovina u pitanju, teško je postavljati rokove, jer i kada smo dobijali upitnik od strane Evropske komisije, stavljano su pred nas određeni rokovi koje smo mi probijali. Što se tiče međunarodne saradnje, mi smo i u prethodnom periodu kao ministarstvo sarađivali sa mnogim međunarodnim organizacijama, sa mnogim regijama, sa mnogim oblastima i imamo potpisane sporazume o saradnji, tako i sa sporazume o saradnji iz regija iz Češke Republike, iz Poljske, iz Njemačke, sa kojima uspješno sarađujemo u mnogim oblastima. Ali cilj nam je znači, da tu međunarodnu saradnju još više ojačamo, na što imamo i puno pravo i po Ustavu Republike Srpske, jer i mi kao vlada Republike Srpske imamo pravo da sarađujemo sa svima, a ne samo vlada, nego i jedinice lokalne samouprave u Republici Srpskoj mogu da ostvaruju saradnju sa mnogim drugim gradovima u svijetu. Kad kažete međunarodnu saradnju, da li se to nešto kosi sa nekakvim politikama na nivou Bosne i Hercegovine? U stvari, to nije ništa disonantno u odnosu na ono što treba da radi Bosna i Hercegovina kao krovna država? Pa jasno je definisano da je kada je u pitanju spoljna politika, da je to u nadležnosti nivoa BiH. I za to je nadležno i Ministarstvo spoljnih poslova i Ministarstvo ekonomskih odnosa i spoljne trgovine. Tako da u nikakvom slučaju nećemo se miješati u nadležnosti nivoa Bosne i Hercegovine, a rekao sam, znači, po Ustavu Republike Srpske, Republika Srpska ima puno pravo da ostvaruje međunarodnu saradnju sa drugim oblastima, regijama, gradovima i svim onim međunarodnim institucijama. Mi imamo jako dobru saradnju i sa mnogim nevladinim organizacijama, sa mnogim UN agencijama koje upravo ostvarujemo putem ministarstva na čijem sam čelu bio u prethodne 4 godine. Ja očekujem da će ta saradnja i u narednom periodu biti dobra. Kakva je bila saradnja ove protekle 4 godine sa ministarstvom inostranih poslova i sa ministarstvom trgovine, jer su na oba ministarstva na čelu bili ljudi iz Republike Srpske? Moram reći da je to bilo jedna promjenljiva, kao, rekao bi, znači, promijenjena situacija, znači, kao kretanja na berzi. Znači, imali smo u jednom trenutku jako dobru saradnju, korektnu saradnju sa Ministarstvom spoljnih poslova. Međutim, kasnije je ta saradnja u potpunosti stala. Kada je u pitanju Ministarstvo spoljne trgovine i ekonomskih odnosa i spoljne trgovine, i tu je postojala određena saradnja. Međutim, kada su se određene politike, odnosno politička neslaganja između politika vlade Republike Srpske i tih ministara razmimoilazile, tako je i saradnja sa tim ministarstvima prestajala. Ono što očekujem da u novom sazivu Savjeta ministara da se ta saradnja ponovo uspostavi, prije svega u interesu i Republike Srpske i Bosne i Hercegovine. Jeste li, kad sad pogledate iza sebe 4 godine, jeste zadovoljni radom ministarstva? Šta je urađeno i ima li nešto da se im žalite što nije i što ćete sada u ovom idućem periodu, što kaže, kompenzirati, stići, nadoknaditi i tako? Pa znate kako, znači najbolje bi bilo da sad s ove 4 godine iskustva da sam na početku, ali mislim... Da. Ali evo, imam sad priliku u ovom novom... Imam priliku u ovom novom mandatu da one stvari koje smatram da sam propustio u svom radu, u ovom četvrogodišnjem, da to uradim. Mislim da smo kao ministarstvo ostvarili mnogo toga, da kada se pogledaju određeni pokazatelji, kada se pogleda
obzirom da pri ministarstvu i funkcionišu predstavništva Republike Srpske u inostranstvu, da je uspostavljena jako dobra saradnja i sa tim zemljama u kojima imamo predstavništva, a pogotovo ću istaći Rusku federaciju, Srbiju, Njemačku, Austriju, jer ako gledamo i ekonomske pokazatelje, pokazuje se znači da su to jedni od najvećih investitora u Republici Srpskoj, ali i po spoljnotrgovinskoj razmjeni jedni od najznačajnijih spoljnotrgovinskih partnera Republike Srpske. Također i politički moram istaći znači, da Republika Srpska ima jako dobru saradnju sa Ruskom federacijom koja se ogleda i u posjeti predsjednika Republike Srpske, predsjedniku Ruske federacije, zatim posjetu ministra spoljnih poslova Ruske federacije gospodina Lavrova u Banja Luci i također i posjetu gradonačelnika, odnosno gubernatora Sankt Peterburga Banja Luci. Sve su to veliki poslovi i ogromni projekti, da kažem, uslovno rečeno iz ministarstva. Pa jesu, znači, to su određeni poslovi koje mi realizujemo i putem predstavništva Republike Srpske u Ruskoj federaciji, ali ono, kada je u pitanju, evo, mislio sam nastaviti što se tiče odnosa sa Srbijom, istakao bi da ti odnosi sa Srbijom nikada nisu bili bolji i nikada nisu bili konkretniji. Ti odnosi sa Srbijom su uvijek bili dobri, međutim, znamo da su realizovani mnogi projekti sada u Republici Srpskoj koje je Republika Srpska Srbija podržala i sve je to zahvaljujući dobrom odnosu prije svega predsjednika Srbije gospodina Vučića i sadašnjeg srpskog člana predsjedništva gospodina Dodika. Ja moram biti ličan i moram reći da Mlađan Cicović koji vodi predstavništvo da je zaista ovih godina dok ste vi na čelu ovog ministarstva i da znam da imate vi dobru saradnju, da je zaista potegao dosta baš što se tiče kulture i obrazovanja i da to funkcioniše na nivou kakav do sad nije bio takav. Svakako. Gospodin Cicović je neko koje ima ogromno iskustvo ne samo u obavljanju ovog sadašnjeg posla, nego neko koje je i bio i ministar u vladi od 96. do 98. Neko ko ima ogromno iskustvo iz privrede, obzirom da je čovjek koji se prije rata bavio time i neko ko ima razumijevanja za sve kategorije i za kulturu i za sport i za obrazovanje, ali i za privredu, jer to je često fokus aktivnosti predstavništva Republike Srpske u Srbiji. Ono, nekada, evo, ja znam biti ličan pa reći, znači, da gospodin Cicović za mene je jedan od najboljih šefova predstavništava i možda zato što imamo jedan lični odnos koji je na jako velikom nivou, na jako visokom nivou, pa onda to možda i ne gledam toliko objektivno, ali ništa manje za mene nisu značajni ni drugi šefovi predstavništva kao što je gospodin Perović koji u Moskvi radi jako odličan posao. Ne samo u Moskvi, nego radi i u Sankt Peterburgu. Mada, smo i zajedno Rusija, bili u prilici da vidimo šta gospodin Perović znači u Ruskoj federaciji. Kako ostala predstavništva radi? Kako radi Brisel? Kako radi Njemačka, Austrija? Pa sve u zavisnosti od zemlje u kojima oni funkcionišu, one imaju različite i uticaj. Ako gledamo predstavništvo Republike Srpske u Briselu, ono svakako ima za nas značajniji politički uticaj obzirom na sam proces evropskih integracija. Ono ima sasvim drugačiju priču nego recimo Cicović u Beogradu. Ako gledamo u Njemačkoj, ono treba da ima jaču saradnju sa našom dijasporom koja je veoma brojna kao što i u Austriji, ali i ono što je značajno za nas da ostvarujemo i političku saradnju, jer veoma često kada odem i u Njemačku imam priliku da se sastanem sa određenim poslanicima Bundestaga gdje sam u prilici da iznesem određene stavove, odnosno određena viđenja Republike Srpske kada je u pitanju proces evropskih integracija, ali sve ono što njih interesuje. Koliko naša predstavništva mogu, koliko im se daje prostora i koliko imaju saradnju sa zvaničnicima iz ambasada Bosne i Hercegovine u zemljama u kojima oni jesu? U stvari imaju li kakvu saradnju, nemaju obavezu, ali imaju li kakvu saradnju da im drugi mogu da pomognu u nečem? Sve to zavisi od zemlje do zemlje u kojima oni, odnosno u kojima su sjedišta naših predstavništava. Pa tako moram, evo, reći, znači da je
kada smo organizovali prvi put Božićni sajam u Sankt Peterburgu, da je tada Ministarstvo spoljnih poslova i ambasada Bosne i Hercegovine u Ruskoj federaciji pomogla Republici Srpskoj, što je svakako jeste i obaveza, jer... A to je jedna država na kraju. Slažemo se, znači, tako da... Ali, evo, pošto su bili različite političke opcije, znači, na vlasti, na nivou Bosne i Hercegovine u Republici Srpskoj, to nije uvijek bio slučaj. Imali smo jako dobru saradnju i sa ambasadorom u Njemačkoj, gospodinom Janjetovićem. Obzirom da je gospodin Dokić, koji je ambasador u Grčkoj, koji je i moj profesor sa fakulteta, imali smo jako dobru saradnju. Iako se nismo slagali što se tiče određenih politika i političkih dešavanja i političkih kretanja, nikada nismo ulazili u nekakav sukob i mogu reći, znači, da je s te strane... To je iskusan profesor, ozbiljan čovjek. Mislim, svakako. Hoće li biti širenja, vraćamo se još na predstavništva, hoće li biti širenje još predstavništva negdje u Evropi ili svijetu i kako to funkcioniše? Šta je sa predstavništvom u Solunu? Pa ono što kada govorimo o predstavništvima generalno, vlada će u narednom periodu analizirati rad svakog od predstavništva pojedinačno i dati nekakva dalja kretanja tih predstavništava, odnosno da li će značiti to ili racionalizaciju ili zatvaranje, tu će vlada donositi odluku zajedno sa predsjednikom Republike koji imenuje šefove predstavništva. Kada govorimo o predstavništvu Republike Srpske u Solunu, ono je veoma značajno za nas i mogu reći, znači, da će tu doći do određenih kadrovskih promjena, obzirom da je šef predstavništva najavio da će se povući sa tog mjesta i očekujem da ćemo u narednoj godini imenovati novog šefa predstavništva. Stara priča je bila oko predstavništva u Izraelu. Je li to priča završena i kako to funkcioniše? Pa kada govorimo o predstavništvu u Izraelu... Značajnom za Republiku Srpsku. Veoma, veoma značajno. Ono što je činjenica da je gospodin Ari Livne čovjek koji je dugo godina tu šef predstavništva još od 2000. godine. Preiskusan čovjek. Svakako. I kada gledate njegov uticaj prije u tom vremenu, mnogi politički lideri, odnosno mnogi nosioci javnih funkcija, ministri iz Izraela su dolazili i posjećivali Republiku Srpsku, ali i predstavnici Republike Srpske koji su odlazili u Izrael su se sastajali sa njima. Pa tako i kada je gospodin Čavić bio predsjednik Republike, je imao zvanične posjete u Izraelu. I ono danas funkcioniše isto tako kao što je funkcionisalo u tom periodu. Od 2000. pa sve do 2012. godine, kada je došlo do reorganizacije predstavništva, a od 1.1.2014. je ponovo vraćeno na stari oblik organizovanja. Tako da... Što se tiče nas, ono je veoma značajno jer znamo koliki je uticaj i Izraela i u svijetu i generalno jevrejske populacije. Značajno je i najmlađe predstavništvo u Sankt Peterburgu. Bili smo zajedno na kulturnim manifestacijama u Dani Republike Srpske, Dani kulture Republike Srpske u Sankt Peterburgu i znamo šta znači Sankt Peterburg samo kao grad, kao pojava, da ništa drugo ne radimo. Predstavništvo je otvoreno nedavno. Tako je. Znači, predstavništvo je nedavno otvoreno i ono, u principu, to nije predstavništvo, nego je kancelarija koja funkcioniše pri predstavništvu Republike Srpske u Moskvi, odnosno u Rusku. Istureno odjeljenje. Obzirom da je prije nekoliko godina predsjednik Republike zajedno sa gubernatorom Sankt Peterburga potpisao mapu puta i sporazum o saradnji. U nekom periodu je bilo i predviđeno da se otvori kancelarija Republike Srpske u Sankt Peterburgu koja treba da znači koja je adresa prije svega našim ljudima kako da uspostavimo još jaču saradnju sa Sankt Peterburgom. Obzirom da se radi o gradu koji je, vi znate i sami, znači, jedna od svjetskih predstavnica kulture, tako bih rekao. Ma, to je istočna Venecija. Da, i za mene je najljepši grad na svijetu, iskreno govoreći. Postoji i mogućnost, znači, da se
pored te kulturne saradnje razvija i svaki drugi vid saradnje. Sankt Peterburg broji gotovo 7 miliona stanovnika, što govori da je to jedno ogromno tržište i ogromna šansa za Republiku Srpsku. Pored toga što je ogromno tržište, radi se o veoma sigurnom tržištu i Republika Srpska vidi tu veliku šansu za našu privredu. Ono što moram naglasiti da pored toga što mi u Ruskoj Federaciji imamo partnere, imamo i prijatelje koji to često ističu i oni su za funkcionisanje ove kancelarije u Sankt Peterburgu dali prostore na korištenje bez ikakve naknade. Njihova očekivanja jesu znači da se ta saradnja razvija u dobrom pravcu i da jednostavno onaj put koji smo u prethodnom periodu trasirali da nastavimo i još jače i intenzivnije idemo u narednom periodu. Mene je iznenadilo da je, sad ne znam brojku, vjerovatno ni vi niste se tim bavili, da je jedan zaista zanimljiv broj, veliki broj ljudi iz Republike Srpske, iz Srbije živi, radi, posluje u Sankt Peterburgu. Naši restorani su tamo, naše su tamo kafane, što je mene ovako malo iznenadilo, nisam uopšte znao to. Pa iz tog razloga je ovo predstavništvo ima svoj značaj da uvezujete ljude, vidi šta možda se uradi i tako. Pa rekao sam, znači svakako i za te ljude koji žive i rade tamo u Sankt Peterburgu, predstavništvo, odnosno kancelarija Republike Srpske u Sankt Peterburgu je adresa gdje mogu da se obrate i da iznesu svoje ideje, da iznesu svoja viđenja u kom pravcu ta saradnja treba da se dalje proširuje. Kina je prisutna kod nas. Planira se šta raditi na tom planu da se tamo u tom indoazijskom bazenu nešto radi više ili da li imamo tu interesa i potrebe? Pa kada govorimo o Kini, evo, moram istaći da sam i sinoć bio na jednom prijemu koji je organizovala kineska ambasadorica u svrhu njene oproštajne posjete, odnosno oproštajno večere, obzirom da napušta tu funkciju, i da se zahvalim i njoj i predstavnicima Narodne Republike Kine koji su jako posvećeni saradnje Republike Srpske sa Kinom i generalno Bosne i Hercegovine. Znamo da je kineska kompanija gradila najveći energetski objekat na Balkanu u termoelektranu Stanari. Znamo da kineska kompanija planira da gradi autoput Banja Luka-Prijedor. U najavi je da se radi autoput od Doboja prema Vukosavlju pa sve do Brčkog i kineski partneri su zainteresovani za tu dionicu. Kada govorimo o Kini, moram istaći svoje lične impresije, obzirom da sam ljetos boravio u Kini i da smo tom prilikom obilazili određene zone koje su 80. godina formirane u Narodnoj Republici Kini, kada je nivo siromaštva u Kini bio enorman, kada je gotovo 80%... Evropa za njih. Kada je gotovo 80% ljudi, 80% stanovništva živjelo na primanjima ispod dolara i da vidite koliki napredak za 30 godina se može ostvariti. Ono što je neuporedivo sa Kinom jesu te brojke, obzirom da se radi o ogromnom prostranstvu, da se radi o mnogom broju ljudi, tako da ali neka iskustva koje Narodna Republika Kina ima u smislu i uspostavljanja ovih specijalnih ekonomskih zona možemo implementirati ovdje u Republici Srpskoj i svakako da će to biti, rekao bih, zadatak i novog ministarstva privrede i preduzetništva, obzirom da je resor koji je bio u ministarstvu na čijem sam čelu prelazi u to novo ministarstvo i svi ti zaposleni koji su bili do sada u Ministarstvu za ekonomske odnose i regionalnu saradnju preći će u novo Ministarstvo privrede i preduzetništva. Da se pojača ta međunarodna privredna priča. Da se pojača svakako. Kad ste bili u Kini, imali smo priliku da vas čujemo, da vas vidimo, da se javite iz Kine direktno, što je bilo malo čudnovato, jer većina ministara ili većina naših ljudi iz javnog života nisu nešto voljni da se tako pomoću savremenih medija javljaju, oglašavaju, da jednostavno javno zna gdje su i šta su. Pa eto, ja i kolega Šerani smo bili u prilici, znači, da se takvim načinom javimo iz Narodne Republike Kine i to je izazvalo jednu onako pažnju ovdje i to je nešto, pažnju, vrlo, to je nešto, vrlo pozitivno, to da, sam ti da to je nešto što je bilo neobično za naše prostore.
ali i u tom smislu cilj je, moj lični cilj je u narednom periodu da još više širimo kao ministarstvo i ja lično kao ministar da takav način i takav vid predstavljanja svega onog što i ja kao ministar radim i moje ministarstvo da predstavimo široj javnosti. Pomenuli ste malo prije ministarstvo privrede. Ministarstvo privrede u stvari morate sarađivati, morate raditi. Ministarstvo turizma i trgovine također je i ministarstvo kulture. To nekako to sve oslonjeno na vas da im vi budete nekakav oslonac i izlaz prema vani. Kolika je saradnja vas unutar Vlade Republike Srpske na tom poslu gdje vi možete biti taj lučonoša prema vani? Pa kad govorimo o toj saradnji, ja mogu govoriti o iskustvima koje smo do sada imali sa Ministarstvom trgovine i turizma i moram istaći znači, da mnoge manifestacije koje je turistička organizacija Republike Srpske organizovala u svijetu su bile potpomognute od strane ovog ministarstva, što u smislu administrativno, što u smislu i financijski. Tako da su mnogi sajmovi na kojima je učestvala naša turistička organizacija bili podržani od strane Ministarstva za ekonomske odnose i regionalnu saradnju putem predstavništava Republike Srpske u inostranstvu. A kada govorimo o kulturi, mnoge kulturne manifestacije su se dešavale upravo putem ovog ministarstva. Tako su bili dani kulture u Sankt Peterburgu, održavaju se dani Republike Srpske u Srbiji i također u Austriji je značajno učešće naših kulturno-umjetničkih društava i svih institucija. Svih institucija iz oblasti kulture i ministarstvo na čijem sam čelu sada i predstavništva svakako će davati podršku i u daljim aktivnostima svih naših kulturnih institucija u svrhu predstavljanja Republike Srpske u inostranstvu. Zanimljivo je pitanje koje ste vi pomenuli, a ono nije institucionalno. Kakva je saradnja predstavništva i koliko se vi možete osloniti na ova udruženja naših građana u inostranstvu u vezi povezivanja i privrednog i kulturnog i kulturološkog? Jer mi iz institucija kulture znamo da se najčešće oslonimo na naše predstavništva, da nema predstavništva, idemo prema udruženjima. Kao pa recimo, vrlo agilni u Beču Boro Kapetanović, čovjek koji organizuje maltene dobro, lijepo sarađuje sa predstavništvom, sa gospodinom Filipovićem i tako. Koliko uopšte u Evropi imate tu saradnju sa udruženjima građana iz Republike Srpske, iz Bosne i Hercegovine? Moram istaći i napomenuti, odnosno podsjetiti jednu manifestaciju koju je Savez srpskih udruženja organizovao ove godine, a to je Folklorijada u Banja Luci koje je podržano bilo od strane i Ministarstva prosvjeti i kulture i Ministarstva za ekonomske odnose i regionalnu saradnju. I to je jedan od pokazatelja da su to za nas veoma značajne institucije, odnosno adrese na kojima se možemo obratiti za saradnju, odnosno da smo mi njima jedna vrsta servisa kada je u pitanju saradnja Republike Srpske i tih svih kulturnih umjetničkih društava, odnosno saveza. Svi ti savezi broje ogromno članstvo, svi ti savezi broje ogroman broj društava i jako teško je ispoštovati sve oni koji žele tu saradnju. A da želimo da imamo još čvršću i jaču saradnju govori u prilog činjenica da ćemo u okviru novog ministarstva imati posebno odjeljenje koje će se baviti saradnjom sa dijasporom i koje će biti zaduženo za tu saradnju. Ono što je moje mišljenje da mi veliku šansu vidimo u dijaspori, jer dijaspora više nije nama adresa kao neko ko nam treba pomoći, nego neko ko nama treba biti partner, jer prošla su ta neka vremena kada su dolazile ogromne donacije od strane naše dijaspore i razni vidovi pomoći. Svakako oni su uvijek dobro došli, ali nama trebaju partneri u smislu da razvijamo našu privredu i da tražimo određene partnere za naše privrednike ovdje u zemljama u kojima oni žive i rade. Da li druga ministarstva razmišljaju na taj način da nam dijaspora nije samo nešto što nam treba kad nama zatreba, već da su nam upravo u ovom pravom svjetlu partneri koji trebaju da rade u obostranom interesu i nama i njima? Pa postoji, znači, različita su mišljenja. A da bi to mišljenje promijenili, potrebno je određeno vrijeme da malo promijenimo i naš način razmišljanja i našu svijest.
Da više dijaspora nije ona i 60. godina, ne, kad su išli nepismeni ljudi. Tako je, tako je. Znači, postoje tu i jako obrazovani ljudi. Uticajni. I veoma uticajni ljudi. Ja lično moram reći, znači, da imam jako dobru saradnju sa pojedinim tim ljudima. Vi, evo, isto kao bi jednog od izvršnih direktora Deutsche Telekoma, gospodina Borislava Tadića, koji je porijeklom iz Banja Luke i koji uvijek ističe da je raspoložen za svaki vid saradnje, da je tu na raspolaganju da pomogne Republici Srpskoj, i neke projekte i neke ideje već realizujemo i one će u narednom periodu, nadam se u ovom mom četvrogodišnjem mandatu, biti realizovane. Koliko je danas Republika Srpska, u stvari koliko Bosna i Hercegovina daje pozitivan milje za ulaganje, evo, naših ljudi iz dijaspore ili uopšte nekih stranih investitora ovdje? Jer moramo govoriti o Bosni i Hercegovini kao okviru, a onda tek o Republici Srpskoj. Pa kada govorimo o stranim investitorima, ono što strani investitori često ističu i kao razlog za ulaganje, odnosno kada imaju određena bojazne, to je svakako sigurnost. I Bosna i Hercegovina po tom pitanju i nije potpuno atraktivna, i toga treba da budemo svjesni svi, a prije svega i političke elite koje su na vlasti u Bosni i Hercegovini. I zbog političkih previranja u prethodnom periodu, i zbog raznih vidova prijetnji koje su postale u Bosni i Hercegovini, to nije bilo atraktivno u prethodnom periodu. Ono što treba svi da se pozabavimo i da stavimo na sto sve te opasnosti i da razgovaramo o načinu kako da to prevaziđemo. Ako gledamo ta neka kretanja kada su u pitanju strani investitori, moram istaći, znači, da je u 2016. odnosno 2017. došlo do povećanja obima stranih ulaganja i da one iznose negdje oko 220 milijuna konvertibilnih maraka u Republici Srpskoj. Za 2018. ti pokazatelji još nisu spremni, obzirom da podaci... I godina još tre. Jeste, znači, a i podaci iz Centralne banke Bosne i Hercegovine se obrađuju, tako da će oni biti negdje sredinom sljedeće godine dostupni javnosti. Ove godine evidentno, i to se ovako sa hvalom kaže, da je izvoz sve više, u stvari uvoz sve više pokriven izvozom. Koliko je tu zasluge našeg ministarstva i kako to funkcioniše? Pa, ako gledamo te pokazatelje, prošla godina je bila najuspješnija za Republiku Srpsku, gdje je nešto više od 72% bila pokrivenost uvoza izvozom, a ovogodišnji pokazatelj, barem za prvi 9 mjeseci, govore o identičnom ili blagom rastu, i upravo razne aktivnosti koje je i ministarstvo realizovalo putem određenih privrednih foruma koje smo imali u predstavništvima Republike Srpske u inostranstvu, gdje smo i naše privrednike uvezivali sa partnerima u inostranstvu, govore, znači, da smo radili dobar posao. Ako ćemo gledati analize, vidimo, znači, da pojedinačno po zemljama svakako najznačajniji za nas spoljnotrgovinski partneri su Srbija, Njemačka, Austrija i Ruska Federacija. Veoma značajan partner za nas je i Italija, gdje nažalost nemamo predstavništvo Republike Srpske u Italiji. Ali vidjet ćemo, znači, kada urađemo određene analize rada sadašnjih predstavništava, da li postoji mogućnost da i u tom pravcu djelujemo, pa da i otvorimo predstavništvo Republike Srpske u Italiji. Jer je Italija jedan od najznačajnijih partnera za nas kada su u pitanju strani. I blizu je, susjed. I kada su u pitanju i strani investitori, ali i kada je u pitanju spoljna trgovinska razmjena. Kakva je saradnja vas, u stvari, koliko privredne komore, Privredna komora Republike Srpske, pa i ova spoljna trgovinska komora koja bi trebala da radi dio posla privrednog iz resora vašeg ministarstva, koliko su oni imamo partneri i koliko se s njima sarađuje i koliko oni rade na tom nekom stvaranju miljea ili bolje klime za strana ulaganja? Privredna komora Republike Srpske je veoma značajan partner za nas i
to će biti tako i u narednom periodu, jer i mnoge aktivnosti, kao što sam rekao, privredne forume koje smo organizovali u inostranstvu, radili smo zajedno. I to će tako biti i u narednom periodu. Mi evo mogu već sad da najavim da ćemo imati jedan privredni forum u Njemačkoj, da li u aprilu ili u maju ove sljedeće godine, to ćemo još izdefinisati sa privrednom komorom. Veoma, kao što sam rekao, oni su za nas veoma značajan partner i bili smo uvijek jedni drugima podrška kad god je to trebalo i kad god smo realizovali mnoge aktivnosti. Spoljnotrgovinska komora, ona... Pa, iskreno govoreći, znači sa Spoljnotrgovinskom komorom nismo imali neku pretjerano veliku saradnju. Tamo gdje je postojala mogućnost, znači, da se ta saradnja uspostavi, odnosno gdje su postojali zahtjevi od strane ministarstva i s druge strane, mi smo to realizovali. Pitanje, ako ne morate odgovoriti, iz vašeg domena i nije. Koliko su privrednici Republike Srpske danas edukovani, sposobni, školovani, sa kvalitetom i sa poznavanjem problematike zemalja gdje misle da je izvoz u stvari, koliko su naši privrednici danas sposobni za izvoz? Evo, da stvar banališem. Ja ću to malo drugačije odgovoriti, ajde, odnosno govoriti o jednom aktivnosti koje naše predstavništvo Republike Srpske u Austriji ima, gdje upravo u saradnji sa Privrednom komorom Beča realizujemo obuke za naše privrednike koji mogu da se prijave i da odu na obuku u Privrednu komoru Austrije i da vide, znači, da jednostavno da vide na koji način oni mogu da pristupe tim tržištima. Do sada je izvršeno, ne znam da li 8 ili 9 tih obuka gdje su učestvovale razne kompanije, gdje jednostavno traženi su i određeni partneri, da ti partneri pomognu našim privrednicima kako da pristupe tim tržištima. Što se tiče kvaliteta proizvoda koji se nude iz Republike Srpske, moram istaći, znači, da to kompanije, odnosno privreda ovih zemalja kaže da je na veoma zavidnom nivou, da se ispunjavaju svi oni standardi koji su potrebni da bi se oni našli na tome tržištu, i to je ono što me raduje. Raduje me da naši privrednici razmišljaju u tom pravcu, da je potrebna edukacija, da vide kako da pristupe tim tržištima koji su, realno govoreći, do prije nekoliko godina bili nepoznanica ili teško pristupačna tržišta. Međutim, potpisivanjem sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju, sve te neke prepreke koje su postojale su prevaziđene i sada treba još značajnije raditi na toj edukaciji, ali ono što me raduje je da privrednici iskazuju veliki interes, da žele da se pojavljuju na tim tržištima i da sve ono što je zahtjev tog tržišta da oni ispunjavaju. Vraćamo se na zakonodavstvo, ali moram da vas pitam. Evo, počne dobar posao izvoz mesa u Tursku. Počne dobar posao izvoz jabuka u Rusiju. I jedanput se pojavi neki saboter, da ga tako nazovemo, i taj posao stane ili se prolongira ili tako. I niko nije kriv. Niko nije kriv. Evo, je do sada, vi znate. U tom pogledu ta edukacija i neka etičnost u poslovanju sa spoljnim svijetom. Ono što mi nemamo, realno govoreći, kao jednu naviku, govorimo o dijelu tih ljudi, njih je manjina, realno govoreći. Pa ja govorim, znači, neko napravi problem. Jeste, znači, i kod tih ljudi je problem što oni samo gledaju kako da naprave određene prevare, malverzacije. Da dođu do profita što jeftinije. Jeste, a ne gledaju na jednu opštu korist, da je Republika Srpska, odnosno Bosna i Hercegovina, mogla, da je pretrpila određene štete kada je stavljen zabrana izvoza jabuka u Rusku federaciju, gdje sada mnogi poljoprivredni proizvođači koji proizvode jabuku imaju problema sa plasmanom na to tržišto. I u razgovoru sa tadašnjim predsjednikom Republike, sadašnjim predsjedavajućim predsjedništva Bosne i Hercegovine, kada je u jednom razgovoru sa ruskom stranom govorio, znači, o mogućnosti
izvoza jabuka u Rusku federaciju prije nekoliko godina. Tada je on nazvao ministra poljoprivrede gospodina Mirjanića i tražio informaciju koliko Republika Srpska može da proizvede tih jabuka. On je bukvalno rekao, znači kada bi sve one jabuke pokupili sa terena i one što su polugnjile, znači ne bi mogli podmiriti to tržište. Zato da kada se sve to uspostavi, onda se pojave određeni mešetari koji žele svu tu priču da sruše, ali evo, prevaziđeno je to i ali ostaje žal što oni koji su odgovorni za to treba da snose određene posljedice i žao, meni je lično žao što je nije urađen pravi posao da se tačno kaže ko je krivac za to i da se opere prstom u tu osobu. Da, pošteni proizvođači ispaštaju zbog toga. Svaka. Da se malo odmorimo pa ću vratiti u studiju. Savršeni završetak godine sa Fortunom i Metalac posuđem. Nova linija emajliranog Metline Gold Metalac posuđa. Kako do popusta? Za svakih 10 maraka dobijete jednu naljepnicu. Sakupljate ih u periodu od 15. decembra do 15. marta iduće godine i ostvarite svoju uštedu od 50% popusta. U ponudi imamo višenamjenska posuda za samo 8,5 maraka, kaserola 12,5 maraka, plitka šerpa sa staklenim poklopcem 22 marke, duboka šerpa sa staklenim poklopcem 25 maraka, mali račun, velika sreća. Treba vam stan vrhunskog kvaliteta na odličnoj lokaciji u Prnjavoru? Ne brinite, imamo rešenje za vas. Stanovi u novoj zgradi u blizini srednje škole. Postanite vlasnik stana za samo 1350 maraka po metru kvadratnom. Sve informacije možete dobiti na brojeve telefona 065-837-480, 053-242-373, 065-634-961 ili 065-300-505. Novoprom Doboj Modriča, ovlašten koncesionar Peugeot programa, nudi vam nova i polovna vozila po najpovoljnijim cijenama u regiji. Šestomjesečna garancija na mjenjač i motor za sva polovna vozila. U našim servisima možete obaviti sve automehaničarske i limarsko-lakirerske radove. Vaš pouzdan partner, Novoprom Doboj Modriča. Nisi bio ponedjeljak? Gledao na Areni, Milan. Ko je Milan? Utrk. Pinkove kanale. Kanale? 45. Je, 1000. Srijeda. Sport klub, Atletiku. Baš sam ti iz Atletike. Gdje si ti to gledao? Pa na Total TV-u. Dakle, tebi Total TV. Pa Total TV može bilo gdje. Bilo gdje u BiH gledaj vrhunske kanale, plus na drugim uređajima preko EONA. Surfaj besplatno u zemlji i regionu. Prvih 6 mjeseci ekstra i premium paket za 9,90 km. Total TV. Dobio sam besplatnu instalaciju i servisiranje. Novi Borik, na samo kilometar i pol od strogog centra grada. Naselje sa najvišim standardima i kvalitetom gradnje. Savršen dom za porodicu, a za preduzetnike idealno poslovno okruženje. Novi Borik, novi stil života. Prodaje useljivih i stanova u izgradnji po cijeni veće od 1555 km po metru kvadratnom. Informacije na telefon 066 444 404. Uskoči u novu dimenziju dopune XY.net i uzmi do 10 puta više mobilnog interneta po istim cijenama. Koristi svoje omiljene društvene mreže bez ograničenja. XY.net. Surfuj neograničeno. Mtel. Imate prijatelje. Iz Kort redovne akcije izdvajamo Girice Ledo kilogram 3,45, Oslić Ledo kilogram 3,95, Riblješta pići 250 grama 1,75, Kiseli krastavci Tomiko 2,19. Naša akcija, vaša ušteda. Kort, koštate manje. Ponovno u studiju, naš gost je Zlatan Klokić, ministar u Ministarstvu za evropske integracije i međunarodnu saradnju. Pričamo o zaista ovim zanimljivim temama koje nisi imao prilike ovih godina da pričamo s nekim od ministara i od izvršne vlasti. Pomenuli smo ovdje zakonodavstvo. Koliko je zakonodavstvo Evropske unije danas
komplikovano u navodnicima, koliko ga mi poznajemo i koliko u stvari mi idemo u tome da ga prepoznajemo, da se prilagođavamo njemu ili da vidimo šta je to u kom pogledu možemo nešto učiniti više. Pa moram istaći znači, da ministarstvo na čijem sam čelu bio je bilo zaduženo, a i ovo novo će biti zaduženo za usklađivanje domaćeg zakonodavstva sa pravnom tekovinom Evropske unije i pravnim aktima Savjeta Evrope i da smo tu lider kada je Bosna i Hercegovina u pitanju, da smo dosta našeg zakonodavstva uskladili sa zakonodavstvom Evropske unije, ali postoji značajan dio koji nismo i to je nešto što će biti i obaveza Republike Srpske i generalno Bosne i Hercegovine i po sporazumu o stabilizaciji i pridruživanju i svakako jedna od obaveza kada otpočnu pregovori sa Evropskom unijom o ulasku Bosne i Hercegovine u Evropsku uniju. Do sada smo mnoga naša akta, pravna akta, usladili i ozbiljan posao pred nama tek predstoji. Rekao sam, dobijanjem kandidatskog statusa, tek tada pravi posao. Kada ubrzava se. Sada sad pitam, niste pravnik, ali ovako laički, koliko je to zakonodavstvo Evropske unije blisko nama, koliko nam je daleko, koliko u stvari možemo implementirati ovdje bez nekih velikih lomova, bez nekih velikih, što kaže moj djed, neću u Evropu, ne mogu ispeći 10 kazana rakije. Pa to nije baš tako, znači moraju postojati određena pravila, moraju poštovati se određene procedure da bi se sve to ispoštovalo. I tačno se zna da može se i u Austriji peći rakija, ali pod određenim uslovima koje taj proizvođač mora da ispoštuje. Tako da ukoliko želimo da uvedemo red, ukoliko želimo da imamo zakonodavstvo koje će biti na opštu korist, onda treba da poštujemo, odnosno da primjenjujemo zakonodavstvo Evropske unije, odnosno da naše domaće zakonodavstvo usklađujemo sa zakonodavstvom Evropske unije. Jer ja uvijek ističem da Evropska unija treba da nama bude motiv, jer da dostignemo te određene standarde i da dostignemo poštivanje tih pravnih akata i prvenstveno donošenje tih pravnih akata, a zatim i poštivanje kao što je to u zemljama Evropske unije. Kako ide taj proces prevođenja, usaglašavanja tih propisa i opštih akata Republike Srpske kod nas? Kako ide to? Koji je to proces? U kojoj je to fazi? Imamo li dovoljno kadrova? Imamo li dovoljno kapaciteta da to sve završimo? Ba, ono što moram naglasiti da je to veoma ozbiljan proces. Obzirom i da veliki posao. I ogroman posao. Ogroman. Obzirom da i zemlje iz okruženja, i kao što je i Srbija, kao što je i Crna Gora i Hrvatska, su jako puno uložile da bi završile ovaj posao. Trenutno... Banališem, možemo šta da prepišemo od naših susjeda? Eto, da uvijek se snađemo kako može. Pa mi moramo prevesti naše zakonodavstvo prije svega na da, određeni jezik Evropske unije, znači, i u smislu odgovora koji smo imali na upitnik Evropske komisije, jer ne možemo odgovoriti ako pita se za određenu oblast kako je tu stanje, da samo navedemo taksativno šta je i kako je bez dodatnog obrazloženja, odnosno dodatnih akata koji to i obrazlažu. Tako da je to jedan proces koji će dugo trajati. Zemlje okruženja imaju iskustva i mi ta iskustva koristimo i imamo jako dobru saradnju i sa Ministarstvom za evropske integracije Srbije, imamo dobru saradnju sa nadležnim ministarstvom u Crnoj Gori, a ono što očekujem da ćemo tu saradnju i uspostaviti još jače sa ministarstvom u Hrvatskoj. Tu imamo dvosmjeran proces prevođenja akata Evropske unije i prevođenje naših akata prema Evropskoj uniji. Znači, dvosmjeran proces. Predsjednica Republike Srpske, gospođa Cvijanović, neki dan ili skoro reče da je Republika Srpska ispunila sve svoje obaveze iz ovih agende upitnika o dodatnim pitanjima. A mi dalje stojimo. Ko je problem, gdje je problem, jesmo mi sve to odgovorili kako treba?
Vlada Republike Srpske u nekoliko navrata verifikovala sve odgovore na dodatni upitnik Evropske komisije i da verifikovala sve tehnički finalizovane odgovore i sada je u procesu prevođenja koje se radi u Direkciji za evropske integracije i ono što ja moram istaći zašto dolazi uvijek do kašnjenja toga jeste zbog nedosljednog poštivanja mehanizma koordinacije, odnosno ako sve budemo rješavali i taj upitnik i sve one dalje korake koje nas očekuju u okviru mehanizma koordinacije, Bosna i Hercegovina će ići u pravcu evropskog puta. Za nas je mehanizam koordinacije nešto što je osnova svega, jer je on garant da je Republika Srpska vidljiva u ovom evropskom procesu, da su nadležnosti Republike Srpske koje sada su ustavom definisane vidljive u ovom procesu i da je to garancija za nas da će tako i ostati. Pa kad govorimo o Evropi i stalno se oko toga nešto gložimo, oni koji se najviše zalažu za Evropu, evo u samom startu, u samim pripremnim radnjama pomalo kasni ili da ne kažem da opstruišu proces? Pa imate ljudi koji, ako gledamo u Bosni i Hercegovini, svi smo mi deklarativno za Evropsku uniju. Sve političke opcije koje su na vlasti i u opoziciji se zalažu da Bosna i Hercegovina se pridruži Evropskoj uniji. Ali kada dođe do implementacije onog, odnosno, do posla. Jeste do posla što Evropska unija postavi kao obavezu pred nas, onda svi to drugačije realizujemo. Republika Srpska izvršava svoje obaveze kada je proces evropskih integracija u pitanju i to smo pokazali u prethodnom periodu. Postoje opstrukcije od drugih ljudi u Bosni i Hercegovini, jer mnogi misle da je proces evropskih integracija model kako da od Republike Srpske se izuzmu određene nadležnosti, što je da, mi imamo unutrašnje nadgornjavanje, a ne. Yes. Znači, što je jasno više puta rečeno da je Republika Srpska protiv i kažem, još jednom napominjem da je mehanizam koordinacije garancija da sve one nadležnosti koje Republika Srpska ima definisane Ustavom, da će one tako i ostati. U javnosti, naročito onoj drugoj, da kažem međunarodnoj, stvorena je percepcija da je kočničar upravo Republika Srpska. Ali kad razgovarate s njima i objasnite to sve, mnogo puta sam bio i u prilici da sa ambasadorom Evropske unije razgovaram o mnogim stvarima kada je proces evropskih integracija u pitanju i kada govorimo o detaljima i kada obrazlažem te detalje, onda jasno se stavi do znanja da Republika Srpska nije taj koji je kočničar. Pa imali smo u nekom prethodnom periodu i posjetu i odnosno prilikom jedne od posjeta ambasadora razgovor na temu strategije ruralnog razvoja Bosne i Hercegovine, gdje je rečeno da je Republika Srpska kočničar 30-40 miliona evra našim poljoprivrednicima. Evo ja sad postavljam pitanje i ambasadoru i našim poljoprivrednim proizvođačima, obzirom da je usvojena okvirna strategija na nivou BiH, da li je došlo do implementacije tih 30-40 miliona? Da projekti nam propadaju. Tako je, znači da Republika Srpska je rekla podržavamo, ok, znači ako je to tako, ali neke stvari moramo definisati da funkcionišu onako kako je po Ustavu Bosne i Hercegovine i kako su definisane nadležnosti i entiteta i nivoa Bosne i Hercegovine. Da je onako kako vi i vaše ministarstvo radite i vodite, možete reći da bi Bosna i Hercegovina vrlo brzo išla ka Evropskoj uniji, u stvari ovo što bi rekao ste dobila bi status već u prvoj polovini iduće godine. Da je kako vi to zamišljate, koliko radite? Pa da i drugi nivoji radite. Da, da. Da i drugi nivoji rade, moje mišljenje je da bi mi i ranije dobili taj kandidatski status, ali nismo. Ono što je realno da ga dobijemo u narednoj godini i čuli smo u prethodnom periodu, znači i od političkih lidera iz Republike Srpske, ukoliko Evropska unija stvarno želi Bosnu i Hercegovinu kao članicu, onda je potrebno vrlo brzo da dobije kandidatski status i da otvorimo pregovaračka poglavlja i da jednostavno Evropska unija kaže gdje su stvari koje Bosna i Hercegovina, odnosno Republika Srpska treba da popravi. Postajete i
kao ministarstvo sve vidljivi. Vaš portal je privukao dosta pažnje. Šta vam je cilj i šta vam je potreba i o čemu se radi? Pa to je portal koji će, nažalost, funkcionisati pri novom ministarstvu privrede i preduzetništva, koji predstavlja jedinstvenu kontakt tačku za naše privrednike i cilj jeste bio da se omogući svim našim privrednicima da na vrlo jednostavan način mogu da vide sve one procedure i sve one korake koje su potrebni kada su oni, kada osnivaju određeno privredno društvo, pa tako ako neko želi da osnuje zubarsku ordinaciju ili želi frizerski salon ili automehaničara ili pekaru ili bilo koju drugu djelatnost, na tom portalu mogu naći sve od prvog do zadnjeg koraka. Koje institucije, odnosno koje dozvole su potrebne, koje su procedure, kao svaki red koraka koji treba da taj privrednik, odnosno to lice koje želi da osnovi privredno društvo, da ispuni. Znači, praktično azbuka kako osnovati tako firmu ovdje kod tako nas. Evo, polako se nekako primičemo i vrijeme nam za ovu emisiju ističe. Kulturna diplomatija kao jedan od potreba kulturnih institucija i nevladinog sektora iz Republike Srpske je svakako zanimljiva stvar. Vi ste već napravili jedan iskorak, napravili ste dokumentarni film, u stvari ne napravili, jeste ga pomogli, inicirali, o našem sugrađaninu pokojnom Draganu Ciganu. Pa, da, znači, to se radi o jednom čovjeku koji, nažalost, nije dovoljno poznat u Republici Srpskoj. Ma nismo dovoljno to afirmisali. Da, radi se o jednom čovjeku koji je svojim gestom i svojim djelom pokazao da ovdje žive i humani ljudi. Civilizovani. Dragan Cigan je čovjek koji je iz Čelinca, koji je... Iz Ukrajine, stari Dubravi. Da, koji je 2007. dao ono nešto što je najvrednije, dao je svoj život da bi spasio dvoje djece koje uopšte nije poznavao. Kada je autor tog filma došao sa idejom da ministarstvo podrži realizaciju ovog filma, odmah sam to prihvatio i rekao da će imati punu podršku za realizaciju ovog filma. Mi smo to putem predstavništva Republike Srpske u Njemačkoj podržali i ono, često budem u kontaktu sa tim autorom i kaže mi da realizacija filma ide svojim tokom i također obećao sam da ćemo i promociju tog filma izvršiti i u predstavništvima Republike Srpske u drugim zemljama, ne samo u Njemačkoj. Dragan Cigan je čovjek koji ima ulicu sa svojim nazivom u Italiji, a tu pažnju ne zavređuje. Odnosno, a u Čelincu ne znaju ko je. A, nažalost, vi to bolje znate. Da, tako znao sam čovjeka lično, zato... Tako da moramo malo biti više obazrivi na te humane gestove naših ljudi u inostranstvu i koji svojim, rekao sam, Dragan je svojim gestom dao ono što je najvrednije, dao je svoj ljudski život. I pokazao da smo ipak ljudi. S moje strane, iskreno govoreći, bilo najmanje što sam mogao učiniti da podržim, odnosno da ministarstvo na čijem sam ja čelu, da podrži tu aktivnost i podržavat ćemo i dalje aktivnosti u smislu promocije tog filma, da se pokaže da u Republici Srpskoj žive ljudi, žive humani ljudi koji su spremni dati ono najvrednije, a to je ljudski život. Zarad nekog ko nikad nije ni vidio, niti upoznao. Jedna tema koja nam je ostala, znači ova kulturna diplomatija i razmjena stručnjaka, visokostručnih kadrova, studenata i ostalog, koliko to ministarstvo može da pomogne našoj struci u dvosmjernom procesu? Pa, ja ću reći šta mi trenutno realizujemo i podržavamo kada je u pitanju Univerzitetski klinički centar Banja Luka, da u dogovoru sa direktorom kliničkog centra podržavamo edukaciju našeg kadra koji radi na tom kliničkom centru u Beču, trenutno u Beču i u Beogradu, a u planu je da to realizujemo i u drugim zemljama. Znači, doktori koji su iskazali želju i koje... Ima potreba klinički centar. Za koje klinički centar ima potrebu da se dodatno edukuju. Predstavništvo Republike Srpske u Austriji je obezbijedilo smještaj tim ljudima i koliko ja imam informaciju, do sada je neki desetak doktora boravilo u Beču gdje su bili oduševljeni prije svega
I prijemom kod šefa predstavništva, ali i svojom edukacijom u bolnicama gdje je uspostavljena saradnja i putem predstavništva Republike Srpske u Austriji. Gospodine Klokiću, evo na samom kraju emisije poruka našim gledaocima vas kao najmlađeg ministra u vladi Republike Srpske. Pa ono što je moja poruka jeste znači da pred Republikom Srpskom jesu izazovan period, da nije sve tako crno kao što i određeni mediji žele da prikažu stanje u Republici Srpskoj. Daleko od toga da je idealno, ali na nama je svima da damo svoj doprinos, da svojim radom, svojim zalaganjem promijenimo stanje na bolje u Republici Srpskoj. Na kraju bih rekao da bi svako od nas, od onog najobičnijeg radnika, penzionera, treba da da svoj doprinos da bi se to stanje promijenilo. Mene raduje činjenica da je u novoj vladi Republike Srpske dosta mladih ljudi koji će unijeti dodatnu energiju da ovaj proces brže krene, jer svjesni smo činjenice da mladi ljudi napuštaju ovu zemlju nezadovoljni određenim stvarima. Na nama, mlađima, prije svega ministrima u vladi, ali i na premijeru je obaveza da to stanje promijenimo i za to nemamo puno vremena i treba svi da damo dodatnu neku energiju da to stanje promijenimo. Hvala vam lijepo. Želim vam svu sreću i da ovu energiju usmjerite u tom da nas bude što više u Republici Srpskoj, da živimo srećnije i da eto živimo zadovoljni ovdje. Hvala vam lijepo. Hvala i vama. Poštovani gledalci, laku noć i prijatno. Bila emisija Stav. Vidimo se sljedeći četvrtak.